Sunce u Djevici u trećoj kući natalne karte. Osoba želi da postane i može da postane vješt govornik i vješt pregovarač. Osoba stiče ličnu moć poboljšavajući način komunikacije sa drugima. Osoba često pretjeruje sa kućnim poslovima, sa dnevnim rutinama i brigom oko praktičnih, svjetovnih, svakodnevnih stvari i poslova. Osoba treba da balansira između dnevnih obaveza i slobodnog vremena, to jest između dnevnih obaveza i poslova i recimo provoda ili zabave. Osoba voli da ima spiskove stvari koje treba obaviti u danu. Osoba znači voli da ima spisak recimo poslova koje treba da uradi u toku dana.